Što se tiče programa rada dežurne službe, radi se o uvođenju treće ekipe na terenu. Na taj način se obezbeđuje efikasnije postupanje gorice, a te ekipe, odnosno dežurna služba, javlja se po pozivu MUP-a i nadležnog istražnog sudije u slučaju zadesne smrti i udesa na javnom mestu, kao i radi sanacije terena. Što se tiče treće tačke, radi se o zaključku kojim gradsko veće preporučuje nadzornim odborima Medijane, Direkcije za javni prevoz i objedinjene naplate da odlože vraćanje pozajmice koju su dali javnom komunalnom preduzeću Gorica u postupku reorganizacije ovog preduzeća. Naime, postupak reorganizacije ovog preduzeća koji je otpočeo zadnjih nekoliko godina podrazumeva i mere grada radi postizanja finansijske konsolidacije ovog preduzeća. Procene su da će nakon usvajanja ovog zaključka da će se stvoriti uslovi da u ovoj godini već se osećaju tendencije da će preduzeće Gorica poslovati pozitivno nakon nekoliko godina iskazivanja gubitka, tako da će ovaj zaključak i ova preporuka, odnosno odluke nadzornih odbora ovih preduzeća, omogućiti Gorici da ovu godinu završi pozitivno i time se stvore, da kažem, uslovi za vraćanje ove pozajmice u narednoj godini.